Šef Pentagona Pete Hegseth hitno je naredio okupljanje stotine generala i admirala bez ikakvog objašnjenja. To je izazvalo pravu paniku među vrhovnim vojnim komandantima, piše Washington Post. Prema izvorima lista, poziv je upućen gotovo svim oficirima u činu brigadnog generala i višim. Ljudi su veoma zabrinuti jer ne razumeju šta to znači, rekao je jedan od izvora. Drugi sagovornik naglasio da će čak i mnogi komandanti koji se trenutno nalaze u inostranstvu morati lično da prisustvuju sastanku. Obično se tako ne radi, kaže izvor. Sastanak je zakazan za sljedeći utorak na bazi američke marinske pešadije u Kvantiku, nedaleko od Washingtona. Prema pisanju Washington Posta, Hegseth je posljednjih mjeseci pokrenuo seriju obimnih kadrovskih promjena. Naredio je smanjenje broja generala i admirala za 20%. Jedan američki zvaničnik upozorio je da je veoma rizično dovoditi sve generale i admirale iz Pacifika na jedno mesto bez objašnjenja zašto, naglasivši da to otvara i pitanje nacionalne bezbednosti.